الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, ajete koje sam proučio su iz sure Al-Bekara, u kojima tema finansijskog žrtvovanja je spomenuta. U ovim ajetima uzvišeni Allah je skoro neprekidno nastavio da govori o finansijskom žrtvovanju. Prijevod ovih ajeta je sljedeći.
Primjer onih koji svoj imetak troše na Allahovom putu je kao primjer zrna iz kojeg iznikne 7 klasova. U svakom klasu 100 zrna, a Allah to dalje uvećava kome on želi. I Allah je darovalac uvećanja i ima trajno znanje. Za one koji svoj imetak troše na Allahovom putu, pa za ono što su potrošili ne prigovaraju i ne vrijeđaju, nagrada je kod gospodara njihovog, a nad njima neće biti straha, oni neće tugovati. A oni koji svoj imetak troše da traže Allahovo zadovoljstvo i da učvrste svoje duše, nalik su bašči koja na visokom mjestu. Jaka kiša padne na nju i ona dadne dvostruke plodove, a ako na nju ne padne jaka kiša, onda je i rosa dovoljna. A Allah prozire šta vi radite. Šejtan vas straši siromaštvom i naređuje vam bestidnost, a Allah vam obećava oprost i blagodat svoju. A Allah je darovalac uvećanja i ima trajno znanje. Nije tvoja dužnost da ih uputiš, nego Allah upućuje koga on hoće, a šta god od imetka potrošite, to će biti korist za vas. Vi inače ne trošite osim za Allahovo zadovoljstvo. A šta god od imetka potrošite, to će vam u potpunosti biti vraćeno i neće vam biti učinjena nepravda. Oni koji svoje imetke troše noću i danju, tajno i javno, za njih će biti nagrada kod gospodara njihovog. Nad njima neće biti straha, oni neće tugovati. Obećani Mesija alejhiselam, dok je spominjao finansijsko žrtvovanje, je rekao: prema nalogu uzvišenog Allaha, da ja redovno skrećem pažnju da se troši na Allahovom putu. Islam pada kao plijen drugim religijama i oni žele da kompletno unište Islam. I kad je ovo trenutno stanje Islama, zar mi ne trebamo da učinimo svaki mogući način da napravimo napredak Islama? Zbog ovoga uzvišeni Allah je započeo ovu zajednicu, tako da radimo na tome da Islam uznapreduje je prema naređenjima uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhiselam dalje govori: ova obećanja su od uzvišenog Allaha, a ako osoba troši na Allahovom putu, onda će mu Allah zauzvrat dati mnogo blagoslova. Uzvišeni Allah će da obilno blagoslovi tu osobu na ovom svijetu, a kad premine, ovi će ih blagoslovi čekati i na ahiretu. Uzvišeni Allah je podario obećanom Mesiji alejhiselamu iskrene ljude koji su čuli njegov poziv i poslušali su ga i dali su svoja žrtvovanja. U vezi ovih žrtvovanja obećani Mesija alejhiselam kaže: veliki broj naše zajednice su siromašni ljudi. Iako je ova zajednica od siromašnih ljudi, hvala uzvišenom Allahu, ja vidim da su oni iskreni i naklonjeni. Oni shvataju potrebe Islama i ne ustručavaju se da troše za Islam prema svojim mogućnostima. Uzvišeni Allah nije samo omogućio članove džamata da nadmaše u njihovim žrtvovanjima, lojalnosti i iskrenosti u vrijeme obećanog Mesija alejhiselama. Radije prema obećanju uzvišenog Allaha, Allah je nastavio da ispunjava ovo u džematu i na današnjici. Džemat koji je započet blizu 130 godina, ovakve iskrene osobe koji udjeljuju i žrtvuju se radi svoje religije prema svojim mogućnostima i u nekim trenucima i iznad svojih mogućnosti.
oni ispunjavaju standarde i učestvuju u obećanjima koje je uzvišeni Allah naveo u časnom Kur'anu. I uz blagoslove uzvišenog Allaha ove standarde jedino vidimo u džematu uzvišenog Allaha koji je uspostavljen preko obećanog Mesija alejselama. Ja ću sad, Hazur kaže, da spomenem primjere ovoga u ovom vremenu. Ovo su primjeri od različitih ljudi iz različitih nacija i zemalja. Od onih koji su uvijek spremni da žrtvuju i koji uvijek daju prednost svojoj religiji iznad ovosvjetskih stvari. Prvi primjer je iz Kamerun. I lokalni mualim imam piše, otišli smo u jedan džemat u mjestu Marta, u zapadnom regionu, radi Tahrike Džedida. Poglavica ovog mjesta, gospodin Saham Usman, je pozvao ljude iz tog sela i rekao im je da je mualim iz džemata došao i on prikuplja donacije za Tahrike Džedid, tako da bi svi trebali da učestvuju u ovome. Poglavica je rekao da razlog ovome jeste prije 2 godine ja sam klanjao u džamiji ili 2-3 osobe bi samo došle. Kako god, otkad je Ahmedija džemat otvoren u našem selu i od kako su prihvatili Ahmedijat, njihove džamije su počele da se pune sa ljudima. Toliko da ponekad nemaju dovoljno mjesta u džamiji. Ljudi moraju da klanjaju napolju ispred džamije. On kaže, ove velike promjene su rezultat dolaska Ahmedija džemata u njihovo selo. Zato moramo da učestvujemo u svakom projektu i pozivu džemata. Ova transformacija koja im je data kroz Ahmedijat, što se tiče obožavanja i finansijskog žrtvovanja, je vrlo velika transformacija. Ovo bi trebalo da privuče pažnju Ahmedi muslimana koji su rođeni u Ahmedijatu ili onima kojima je Ahmedijat u porodicama generacijama, a oni pokazuju vrlo malu pažnju prema obožavanju i financijskom žrtvovanju, iako oni žive u vrlo dobrim uslovima. Onda Hazur navodi mualim iz Kamerun, Ebu Bekr piše da je otišao u džemat u Mandibu koji je lociran u sjevernom dijelu Kameruna. On je otišao radi prikupljanja donacija za Tahrike Džedid. On je išao od kuće do kuće da bi podstakao i nove Ahmedi muslimane da učestvuju u ovome. Poslije ovoga Ahmedi koji se zvao Usman, da bi pokazao važnost davanja na Allahovom putu, on im je imao nijet da da 10.000 njihove valute i također kukuruz. Nekoliko dana poslije njegov sin mu je rekao da želi da ode da razgovara za posao u departmanu na carini. Kako god, njemu je trebalo dosta novca za ovo. Hazur kaže, ovo je slično kao u nekim siromašnim zemljama, oni moraju prvo podmititi da bi dobili posao. On je rekao svom sinu da mu ne može priuštiti toliku sumu novca jer je on siromašan. Rekao je da ima 10.000, ali je obećao da će ovo da da za Tahrike Džedid. Rekao je svom sinu da on ipak ode na razgovor i da će se uzvišeni Allah pobrinuti za njega. Gospodin Usman govori, ja sam taj novac dao u džemat. Nekoliko dana poslije njegov sin ga je pozvao iz grada i rekao da je dobro prošao na razgovoru i da će uskoro početi da radi. Hazur kaže, uzvišeni Allah je stavio u srce te osobe koja je radila razgovor sa njim
da oni koji su mu dali pare ne dobiju poziciju umjesto njih, on je dobio taj posao. Kako god, uzvišeni Allah je napravio da njegov sin kao rezultat molitvi i nijeta i ulaganja na Allahovom putu bude blagoslovljen. Glavni za džemat u Gambiji, Amir Gambije, piše da je program organizovan u vezi Tahrike Džedida u selu Nijani distrikta. Na ovom sastanku je rečeno da je halifa vremena rekao da svi novi Ahmedi muslimani učestvuju u ovom davanju za Tahrike Džedid. Svi su učestvovali, alhamdulillah. Žena koja se zvala Kovađa Vai, da u toku ovog sastanka je i ona prisustvovala, dala je 20 dalasis za čendu u to vrijeme. To je sve što je imala. I ona je ovo 20 dalasisa začuvala samo za teška vremena, ali ipak ih je dala za Tahrike Džedid. Ona kaže, kad je stigla kući, njen gost joj je dao 500 dalasis kao poklon. Sljedeći dan je otišla u džamiju i dala je još 50. I rekla je, ja sam ovo dobila jedino radi blagoslova mog udjeljivanja za Tahrike Džedid. Uzvišeni Allah je obećao da će vratiti onima koji daju na njegovom putu. Također, ovo postane način na koji se njihova vjera i vjerovanje učvrsti. Hazur kaže, iako ona nije udjelila da bi odmah dobila nešto za uzvrat od uzvišenog Allaha, ali uzvišeni Allah je nju blagoslovio odmah. Onda misionar u regionu Bohiko u Beninu piše da finansijski sekretar je zarađivao vozeći neku vrstu prevoza na 3 točka, nešto poput taksiste. Jednog dana mu je neko ukrao ovo vozilo i inače kad vam neko nešto ukrade u Africi, nije moguće da vam se to vrati. Kad su njegovi prijatelji ga posjećivali da mu kažu da im je žao radi ovoga, on je govorio da moramo da vjerujemo uzvišenog Allaha, da on ima potpunu vjeru u uzvišenog Allaha. Rekao je, ja sam siromašan čovjek i ja hranim svoju djecu i plaćam svoju čendu, članarinu kroz to vozilo. Sigurno je neko u većoj potrebi od mene. Allah mu je privremeno dao ga. Kad su ovo čuli, ovi ljudi su vidjeli da je on bio puno unazađen ovom krađom i mislili su da je malo iskrenuo s pameti kad ovako govori. On je prijavio da je njegovo vozilo ukradeno i sa saburom je čekao kod kuće. 2 sedmice poslije njegov komšija ga je pozvao i rekao da je vidio njegovo vozilo, kako god boja mu je malo promijenjena. Onda su informisali policiju. Policija je rekla da ova dvojica donesu papire o vozilu. Prema investigaciji dokumenti druge osobe su bili lažni. Onda je policija naredila toj osobi da vrati boju koja je bila i da ima 2 dana da vrati vozilo ovom čovjeku. Tako da je njegovo vozilo bilo mu vraćeno. Onda je on otišao u džamiju i ispričao svima šta mu se je dogodilo. I rekao je da mu je ostalo još da isplati za Tahrike Džedid i onda je rekao, idem da tražim posao. Također, iste prilike je rekao, što god zaradim ove sedmice daću za Tahrike Džedid, jer njegovo vozilo mu je vraćeno radi blagoslova ulaganja u džemat. Te sedmice je zaradio 12.000 i dao je sve za Tahrike Džedid. Ovo je također sjajan primjer kad neko ima veliko vjerovanje u Allaha dželešanuhu. Gospodin Shahab, inspektor za Tahrike Džedid u Indiji, piše da gospođa koja se zove Sofija Begum iz Čintagunta je poslala poruku preko njenog brata koja glasi
da kad sam bila vrlo mlada prisustvovala sam jednom skupu i slušala sam govor raznih učenjaka. Puno žena su dale svoj nakit kad je Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu započeo Tehrike Džedid i pozvao je članove da daju finansijsko žrtvovanje. Kad sam god slušala ove inspirativne govore, ja sam uvijek imala želju kad bi ja imala nakit da dam i ja bi ga dala za Tehrike Džedid. Ali to je tad bilo nemoguće, jer sam bila vrlo siromašna. Kad je moja majka preminula, ja sam naslijedila od nje 24 grama zlata. Ja želim da vam ovo dam za Tehrike Džedid, jer nisam sigurna da će ovo da ostane kod mene dugo vremena. Ovaj inspektor kaže, ja sam je i lokalni službenik savjetovali da ona to sačuva za sebe, jer će uskoro da se uda i trebaće joj. Ali ona nije promijenila svoje mišljenje i dala je 24 grama zlata za Tehrike Džedid. Ja sam spomenuo ovo prošle sedmice, Hazur kaže, na hudbi u Americi i često na ovo podsjećam, da siromašne osobe daju na Allahovom putu kako god oni koji imaju i žive vrlo udoban život bi trebali da analiziraju svoje stanje i da razmisle da li je njihovo žrtvovanje prema uputama uzvišenog Allaha. Inspektor za Tehrike Džedid u provinciji Karnataka u Indiji piše da je jedan od članova dao obećanje da će u ovoj godini isplatiti 2500 rupija za Tehrike Džedid. On kaže, kad smo tražili od njega da isplati svoj obećani iznos, on je rekao, moj posao je totalno prestao zadnjih 3 mjeseca zbog kiše. I nema nade da ću moći to isplatiti što sam obećao. Ovaj inspektor kaže, kako god rekao sam mu da traži od Allaha da mu pomogne i da drži svoj nijet. Inspektor kaže, kad sam rekao ovo, otišao sam do drugih osoba i navečer kad sam se vratio, ista ta osoba je došla. Rekao je da želi da plati pun iznos koji je obećao da će platiti. Pitao sam ga kako se ovo desilo ovako brzo. On je rekao, ovo je blagoslov da imamo nijet i da dajemo u džemat i milost uzvišenog Allaha. Rekao je da je neka osoba mu dugovala novca dugo vremena. I on govori, ja sam ga često posjećivao na to, ali mi nije vraćao dug. Kako god, danas je došao i vratio mi sve pare koje mi je dugovao. Onda gospodin Musa Mualim iz Tanzanije piše, ima jedan vrlo iskreni prijatelj u Darussalam džematu. Trenutno radi za džemat. Svake godine on ima cilj da isplati svoje obećanje i za svoju porodicu također za Tehrike Džedid i Vakfe Džedid prije Ramazana. Ali ove godine radi nekih problema nije mogao da to uradi. On se molio uzvišenom Allahu da mu omogući da bude u stanju i isplati svoje obećanje. Onda je odlučio da novac koji dobije za Bajram, jer svi oni koji rade u džematu za Bajram dobiju poklon. I on je odlučio da kad dobije taj novac, uplati sav novac za svoje obećanje za Tehrike Džedid. Ali taj iznos nije bio dovoljan da isplati svoje obećanje. On se molio uzvišenom Allahu da mu pomogne da isplati svoje obećanje. On kaže, ove godine poklon za Bajram je bio veći nego ostalih godina. I elhamdulillah bio je u stanju da ispuni sve što je imao nijet da plati. Gospodin Rizvi, misionar u Moskvi, piše, gospodin Dadam Novi Ahmedi pripada dalekom i nerazvijenom gradu Burjatija, primio je Ahmedijat 2017. godine. Ove godine je posjetio Moskvu
jednu sedmicu radi upoznavanja sa Ahmedi braćom i da poveća svoje znanje i moralni trening. On kaže da je iz siromašne porodice i da prolazi ponekad kroz vrlo težak period. Kako god, u toku njegove posjete Moskvi poslije jacija namaza njemu je bilo detaljno objašnjeno financijski sistem u džamatu i savjetovali su mu da iako ima teško financijsko stanje treba da udjeljuje pa bar to bio iznos od 50 rubl. To je manje od 50 feningi. To bi bilo vrlo dobro žrtvovanje za njega. Sljedeći dan poslije sabah namaza on je uplatio 3000 rubl za Tehrike Džedid i Vakfe Džedid. Pitao je da uzmu taj novac od njega i žalio je zato što prije nije davao u svrhe džemata. Rekao je da je primio Ahmedijat više od godinu dana. Misionar piše, uzimajući u obzir njegovo finansijsko stanje, ovo je uistinu bilo veliko žrtvovanje. Ovakvi su standardi žrtvovanja i ovo su ljudi o kojima je obećani Mesija alejhi selam rekao, zadivljujuće je da vidim standard njihove iskrenosti i lojalnosti. Hazur dalje govori, drugi misionar iz Moskve piše da ima član u džematu u Moskvi koji radi razne poslove tu u gradu. Govoreći o svom trenutnom poslu, rekao je, u toku mog poslovnog razgovora za ovaj posao bilo mi je rečeno da plata se nikad ne povećava i u budućnosti će da ostane tolika. Ako sam zadovoljan s tim, da prihvatim posao, a ako ne, i da ne počinjem raditi za njih. Ja sam prihvatio taj posao i poslije nekoliko vremena članovi u džematu su bili podstaknuti da plate nešto za Tehrike Džedid i Vakfe Džedid. On kaže, redovno sam plaćao. Kaže, poslije nekog vremena bio sam pozvan na poslu da dođem u ured i tad su mi rekli da su mi povećali zaradu za 5000 rubl. I nisu mi dali razlog zašto su to uradili. On dalje govori, poslije nekoliko vremena opet su me pozvali i povećali su mi zaradu za još 2000. On kaže, u to vrijeme ja sam bio siguran da je ovo radi mog finansijskog žrtvovanja na Allahovom putu, jer nije postojao nikakav drugi razlog za ovo. On dalje kaže, ako pokušate ovo da objasnite osobi koja nije Ahmedi, oni ovo ne mogu da shvate. Ali osobe koje su prihvatile imama Mehdija alejhi selama mogu istinski shvatiti kako uzvišeni Allah blagoslovi nas bez ikakvih ovosvjetskih potreba. Onda misionar iz Alada regiona u Beninu piše da u Fandži zajednici u tom regionu gdje, hvala uzvišenom Allahu, džamija je također napravljena, lokalni presjednik koji radi kao kovač je bio podstaknut da učestvuje punim srcem da plati Tehrike Džedid. Iako je obećao da će povećati svoj iznos, rekao je, u to vrijeme nisam imao posla uopšte. I prolazio je kroz težak period. Kako god poslije ih je nazvao i rekao da će da donira 10.000 franc i da mu pošalju račun. On kaže, kad je učinio to obećanje, uzvišeni Allah me je blagoslovio i našao sam dobar posao, zato želim da dam 10.000 još. Onda misionar kaže, 15 dana poslije ovaj isti gospodin ga je pozvao i rekao, uzvišeni Allah me je blagoslovio sa toliko posla da ne znam hoću li moći sve da postignem. I on je dobio veliku narudžbu i rekao je, ovo je blagoslov uzvišenog Allaha. Ovako uzvišeni Allah mu je podario dosta više. Onda misionar iz Segou regiona u Mali piše, jedan dan slijepa žena je poslala svoju
donaciju i poslala je poruku da u buduće će da šalje mjesečno njenu čendu i donacije u centar. Kad je bila upitana koji je razlog za ovo, ona je rekla da 2 dana prije sanjala sam da me je obećani Mesija alejhiselam probudio i rekao mi je da dam donaciju. U mom snu sam otišla u centar i dala sam 5000 francs i poslije sam se probudila. Ovako Allah skrene pažnju nekim da udjeljuju. Mubarek Munir, sahib misionar iz Burkina Faso, piše da Hadžija Ibrahim, koji je iskreni Ahmedi i pripada džematu u Pegou, ima 2 djece koji su puno bolesni. Neki dugi period su se liječili, ali nemaju nekog napretka. Jednog dana mualim ga je savjetovao da također financijski se žrtvuje. On je poslušao ovog mualima i donirao je prema svojim mogućnostima i molio je: o Allahu, primi moje žrtvovanje i molim te podari da moja djeca ozdrave. On kaže, nekoliko dana poslije zdravlje moje djece se je popravilo dosta. Jedno dijete je ozdravilo potpuno, dok drugo je dosta se poboljšalo. On je bio ubjeđen da je Allah primio njegovo finansijsko žrtvovanje i blagoslovio ga. Sekretar za vasijat u Bobo gradu u Burkina Faso kaže da je plaćao svoj vasijat mjesečno i redovno, ali nekad bi kasnio sa plaćanjem Tahrike Džedida i Vakfe Džedida. Kad je preslušao moju hudbu u vezi ovoga, rekao je: zašto ja ne platim prije kraja godine za sve? Kad je isplatio sve što je obećao da će platiti, sanjao je da je čovjek obučen u bijelo dao mu ključ. Nije razumio san u to vrijeme, ali nekoliko dana poslije dobio je poruku od svog brata da treba da se pripremi i ide na hadž i da će mu on platiti sve troškove. Ovo je bio rezultat njegovog finansijskog davanja. Uzvišeni Allah mu je dao da ode na hadž. Onda Tahrike Džedid, sekretar iz Njemačke, piše da član iz Bochum džemata je povećao svoje donacije za Tahrike Džedid 900 eura. On kaže: dan kad sam otišao na posao, bilo mi je rečeno da mi je zarada povećana za 100 eura. I kad sam izračunao od februara do oktobra, otprilike je bilo 900 eura. Ja sam bio siguran da će uzvišeni Allah da se pobrine za to, ali nisam mislio da uzvišeni Allah će da u toku 24 sata se pobrine za to. Isti sekretar iz Njemačke piše, jedan od članova je bio vrlo zabrinut radi azila. Bilo mu je rečeno da učestvuje u davanju za Tahrike Džedid. Nekoliko dana poslije ga je vidio i on mu je rekao: ti si me savjetovao da dam za Tahrike Džedid i ja sam obećao 100 eura, ali u to vrijeme sam imao samo 20 eura. Ja sam tih 20 dao i otišao. Došao sam kući i dobio sam telefonski poziv. Rekli su mi da mi duguju novac i da trebam da dođem da me isplate. Mislio sam da mi duguju oko 300 do 400 eura. Otišao sam i uzeo novac. Nisam ni izbrojao, stavio sam ga u džep. Prvo što sam uradio jeste otišao sam i platio Tahrike Džedid 80 eura što je preostalo. I uzeo sam još novca za neke stvari koje su mi bile potrebne. Kada sam shvatio da mi je još novca ostalo i kad sam sve prebrojao, ja sam dobio 1000 eura. On kaže: ja sam dao 100 eura, a uzvišeni Allah mi je vratio 10 puta više. On kaže: samo sam čuo prije u vezi ovih slučajeva na televizoru i mislio sam da li zaista uzvišeni Allah daje svojim slugama ovako, ali sam sada ovo i doživio. Misionar iz Ivory Coast piše: otišao sam na mjesto gdje je puno novih Ahmedi muslimana da prikupim novac za Tahrike Džedid.
Samo prije godinu dana su uzeli bejat i postali dio džemata. On kaže, održao sam govor u vezi važnosti Tahrike Džedida i svrhe Tahrike Džedida. Dalje sam rekao da je Halifatul Mesih rekao da svi članovi trebaju da učestvuju u ovom blagoslovu. Sljedeći dan poslije sabaha namaza neki članovi su počeli da doniraju prema svojim mogućnostima. I imam džamije je također učestvovao i platio je za članove svoje porodice. Poslije njegov sin koji ima 6 godina je došao i donio 100 njihove valute i rekao da je to njegova donacija. On dalje govori, mi smo bili vrlo sretni da ovo malo dijete želi da učestvuje, da uzvišeni Allah primi ova žrtvovanja novih Ahmedi i da im podari dobro na ovom i budućem svijetu. Obećani Mesija alejhi selam je spomenuo na jednom mjestu da je jednom neki mulvi u džamiji tražio da ljudi daju na Allahovom putu i njegova supruga je bila prisutna. Ona je bila vrlo impresionirana njegovim govorom i kad je došla kući uzela je svoj nakit i željela je da ga da za džamiju. Kako god, taj mulvi je rekao, ovo je bilo za druge ljude, ne za tebe. Ona ne mora da daje svoj nakit. S jedne strane, oni koji prihvataju Ahmedijat kad čuju imama da traži donacije, mogu da vide da ne samo da on daje donacije i njegova djeca također, kao što je pokazano u ovom primjeru ranije. Iz Indonezije gospođa Sofija piše, ja sam prešla s kršćanstva i pridružila sam se zajednici u 2014. godini. Poslije toga moja porodica mi se protivila i vrijeđali su me i nisu me smatrali da sam dio njihove porodice. Ali ja sam dobila dosta ljubavi i pažnje od zajednice. Udala sam se za Ahmedi muslimana, ali poslije moj muž je bio u saobraćajnoj nesreći i slomio je desnu ruku i nogu. Ona kaže, tad sam bila 4 mjeseca trudna i nova godina za Tahrike Džedid je počela. Kaže, pitala sam svog muža koliko ćemo obećati za Tahrike Džedid. On mi je rekao, napiši 50.000 indonezijskih rupija. Valuta indonezijskih rupija je niska, ali za one koji žive tu je velika suma. On je rekao, zasigurno sljedeće godine ću naći posao i isplatiti moje obećanje. Ona kaže, ja sam bila iznenađena jer tad je koristio štake da hoda. Nisam znala kako će da nađe posao. Ja sam zapisala onako kako je on rekao. Ona kaže, vrijeme je prošlo vrlo brzo i prije što smo bili svjesni, približavalo se kraj godine za Tahrike Džedid. Ja sam bila vrlo zabrinuta jer moj muž nije imao posao. Kako da ispunimo naše obećanje? U ovom uzbuđenom vremenu ja sam se molila uzvišenom Allahu i on je učinio da moj muž dobije privatni posao i bili smo u stanju da platimo sve što smo obećali. Druga gospođa Varidi iz Indonezije piše, prošlog Ramazana naša porodica je prolazila kroz težak period, moj svekar se razbolio i proveo je mjesec dana u bolnici gdje se je liječio. Njegovo zdravlje se je pogoršalo i bio je prebačen u odjel za kritične i imao je malu šansu da preživi. Onda ona kaže da se sjetila moje hudbe u kojoj sam govorio o blagoslovima Tahrike Džedida. Sva moja porodica je rekla da ćemo platiti odmah u mjesecu Ramazanu sve što smo obećali za Tahrike Džedid. Sve su platili u tom mjesecu i onda su mi pisali da se molim za njihovog svekra, za njenog svekra. Ona dalje kaže, uz blagoslove i molitve ovog finansijskog žrtvovanja, zdravlje mog svekra se počelo da popravlja. Da poslije nekoliko dana doktor ga je otpustio kući. Kad je stigao kući i kad su ga komšije vidjeli da se je potpuno oporavio, bili su zaprepašteni. Rekli su kako osoba koja je bila na samoj smrti sad je se oporavio i preživio.
Hazur kaže ovdje u Birmingham Central, predsjednik džemata piše, nekoliko sati je bilo ostalo do kraja ove godine Tahrike Džedida. Manjak je bio 1.500 britanskih funti. On kaže, zvao sam redom članove džemata da bi postigao ovaj cilj koji smo imali. I kad sam nazvao jednog člana koji je već uplatio 2.400 funti, rekao je da će platiti 1.500, ali je bio izvan zemlje. Svejedno, on je uplatio preko interneta. On kaže, taj dan kad je uplatio 1.500 funti, isti dan je dobio 6.000 funti od poreskog ureda, tako da ga je uzvišeni Allah blagoslovio 4 puta više. Onda kad pogledamo na način na koji ljudi koji su siromašni udjeljuju, Mualim iz Burundi piše, prošle godine smo posjetili novo otvoreni džemat u Gahanga. Mi smo informisali novog Ahmedi, gospodina Masud, u vezi važnosti davanja na Allahovom putu. Rekao je da nema novca, ali ima drvo koje daje voće i šta god zaradi daće u džemat. Hazur kaže, i na današnjici imamo primjere ljudi koji rade žrtvovanja kao u prošlosti. I on dalje piše, na nekoliko dana poslije kad je prodao voće, zaradio je 1.000 Burundi francs i sve je dao u džemat. On poslije kaže, taj novac je donio toliko blagoslova njemu. On kaže da to drvo je imalo plodova više nego ikad prije i zarađivao je blizu 40 do 45.000. Onda Mualim iz Konga, Brazzaville, piše da je sin od jednog člana zajednice bio bolestan dugo vremena. U toku njegove bolesti svratili smo i kod njega. Kad smo prikupljali čendu, on je platio što je obećao i tražio je da se molimo za njegovog sina. Nekoliko dana poslije ih je nazvao i rekao da je njegov sin ozdravio. I bio je toliko iznenađen da kako uzvišeni Allah blagoslovi i primi molitve od iskrenih sluga. Sekretarica za Tahrike Džedid u Kanadi kaže da joj je jedna žena rekla da je njen muž rekao da će platiti 1.000 kanadskih dolara za Tahrike Džedid, ali on nije bio zaposlen neko vrijeme i nije mogao da isplati svoje obećanje. Kad je bilo 7 dana do kraja ove godine Tahrike Džedida, sekretarica za financije ih je posjetila da uzme njihovo obećani iznos para. Njen muž je rekao da nema ništa da joj da i ne znaju šta da rade. Njegova žena je tad rekla, ne možemo pustiti da se vrati praznih ruku. Ona je imala sačuvanog novca i dala je 1.000 kanadskih dolara, kako su i obećali. Onda ona kaže, blagoslov iz ovoga je bio, njen muž je dobio posao koji je plaćen 7.000 mjesečno. Misionar iz Ivory Coasta piše, jedan dječak 14 mu je godina u gradu San Pedro. Njegov otac je rekao da ga je njegov sin pitao da mu da nešto da radi nedjeljom kod kuće i da mu plati za to. Jer je on zadužen da prikuplja financije od dječaka i tako, zato što ide u školu ovim danima, pitao je da nedjeljom mu otac da nešto kako bi mogao da zaradi novca za svoje donacije za džemat. On je rekao tog dana je planirao da ide i na farmu. I kroz ovo bi zaradio para da plati svoju čendu. Njegov otac je rekao da će se onda pobrine za njega. Ali dječak je rekao, misionar nam je rekao da djeca bi trebala da daju od svog džeparca. I pošto on nije mogao da plati ništa od svog džeparca, on je bio odlučan da ide i zaradi novca i plati svoju čendu. Onda je uradio svoj posao i dao je to u džemat. Ovo je mišljenje od djece koja žive daleko i koji su se nedavno pridružili našoj zajednici. Ovo samo uzvišeni Allah
može da stavi u njihova srca da se ovako žrtvuju. Tahrike Jadid, sekretar iz Njemačke, piše da je jedna gospođa iz Kil džamata rekla: moja majka je iz Kalsian Bati, Pakistan. Ona je bila učiteljica i uvijek bi davala u džemat. U toku Bajrama, kad bi sva djeca dobila novu odjeću, moja majka je uvijek se trudila da isplati što je obećala za Tahrike Jadid u toku mjeseca Ramazana, tako da bude uračunata u listu za dove. Ona bi nekad i posudila da isplati njenu obećanu sumu. Kad se projekat za pravljenje Bašarat džamije u Španiji započeo, ona je dala svoje naušnice. To je bilo jedino zlato koje je ona imala. Porodica njenog muža ju je kritikovala radi toga. Ona dalje piše: u to vrijeme ja sam bila nisam bila dovoljno zrela i mislila sam da stavljati sebe kroz poteškoće, a onda dati finansijsko žrtvovanje nije bilo u redu. I ova ideja je ostala u mojim mislima. Prošle godine, kad je Tahrike Jadid godina počela, ja sam pomislila da neću biti kao moja majka i da dajem sve što imam. Zato sam rekla da ću dati 40 ili 45 eura za Tahrike Jadid. I mislila sam da je ovo bila moja mudra odluka. Onda ona piše da poslije ovoga otkrivena su mi 2 tumora u mom vratu. Kad sam ovo saznala, bila sam prestrašena i doktor mi je savjetovao da uradim operaciju. U to vrijeme nije me interesovao nikakav nakit ni nova odjeća. Jednog dana je čula moju hudbu gdje sam rekao i ženama i djeci da daju na Allahovom putu. Ona kaže: kad sam čula riječi halife, dala sam sve što sam imala od nakita za Tahrike Jadid. Poslije, kad sam otišla kod doktora, rekao mi je da su tumori dobroćudni. Onda ona kaže: uzvišeni Allah je uklonio moju bolest i uklonio je moj strah. I razumjela sam da me je Allah kaznio radi mog arogantnog razmišljanja. Sad ja ne posjedujem nikakvo negativno mišljenje u sebi u vezi ovoga. Onda moj muž je imao nekih problema da radi u hotelu i ja sam se molila uzvišenom Allahu da mu da bolji posao i da ću ja dati 5000 eura za Tahrike Jadid. Uzvišeni Allah je dao mom mužu bolji posao. Sad obadvoje muž i žena daju finansijsko žrtvovanje. Sekretarica za Tahrike Jadid iz Lahora piše da je jedna gospođa iz Vapda grada imala poteškoća sa disanjem 1,5 dana. Kad su došli da uzimaju iznos koliko će platiti za Tahrike Jadid, ona je povećala prošlogodišnji iznos za 50.000 rupija. Uzvišeni Allah je njeno stanje blagoslovio neizmjerno i zdravlje joj se poboljšalo. Prije joj se stanje uvijek vraćalo, a sada je neizmjerno se poboljšavalo i do kraja Tahrike Jadid godine ozdravila je potpuno. Glavni za džemat u Gambiji, Amir Gambije, piše: član iz Gira sela redovno plaća Tahrike Jadid. Nedavno je izbila bolest stoke u selu i skoro sva stoka u selu je izumrla, a nijedna njegova životinja nije se ni razbolila ni umrla. I ljudi su ga pitali kako da nijedna njegova životinja nije umrla. On im je rekao da svake godine proda jednu životinju i sve pare od nje da za Tahrike Jadid. I radi ovoga blagoslova Allaha dželešanuhu njegova stoka je sačuvana. Poslije ovoga ljudi iz 7 drugih sela su uplatili u Tahrike Jadid i stoka je počela da se oporavlja. Iako je veterinar rekao da nijedna životinja neće preživjeti, poslije nekoliko dana kad je veterinar došao i pregledao životinje, pitao ih je šta su im davali životinjama da ozdrave. On kaže: jedna žena je donijela uplatnicu za Tahrike Jadid i rekla: ovo im je bio lijek. Kad je ovo čuo, bio je iznenađen i rekao je da će da istražuje u vezi Ahmedija džamata.
Oni su mu dali dosta literature iz džemata. Ovako možemo da vidimo kako se iskrenost i vjera razvija daleko u dalekim zemljama. Njihova iskrenost i kompletna vjera u Allaha i njihovo obećanje da ne ostavlja nimalo sumnje drugima, nego oni žele da razmisle o istinitosti Islama. Poslije navođenja svih blagoslova uzvišenog Allaha, kao što je tradicija da najavim početak nove Tahrike Džedid godine i također ću da predstavim cifre iz prošle godine. Od novembra 1. 85. godina Tahrika Džedida počinje. Izvještaj za 84. godinu je sljedeći. Uzvišeni Allah je omogućio iskrenim članovima džamata da skupi 12,79 miliona britanskih funti. Hvala Allahu, iznos se povećava od prošle godine za 212.000 funti. Allah nam je omogućio ovo, iako su širom svijeta razni problemi i mnoge valute u mnogim zemljama su se smanjile. Prema totalnoj kolekciji, kao i uvijek, Pakistan je na prvom mjestu, poslije Njemačka, Velika Britanija, Amerika, Kanada, Indija, Australija, džemat sa Bliskog istoka, Indonezija, Gana i opet još jedan džemat sa Bliskog istoka. Prema ciframa davanja po osobi, prvo mjesto Švajcarska, onda Amerika, Velika Britanija, Australija, Singapur, Švedska, Belgija i Njemačka, Kanada i Finska. Džemati iz Afrike koji su najviše skupili su Gana, Nigerija, Gambija i Tanzanija. Velika pažnja se posvećuje da se poveća broj ljudi koji učestvuju u Tahrike Džedidu i hvala uzvišenom Allahu. Ove godine je učestvovalo 1.717.000 ljudi. Povećalo se za 117.000. Većina učesnika je iz afričkih zemalja, novih učesnika, kao iz Niger, Gambija, Benin, Burkina Faso, Gana, Nigerija, Kamerun, Kongo, Kinshasa, Liberija, Mauritius i Ivory Coast su napravili velike napretke. Među većim džematima što se tiče potpune cifre su Indonezija, Njemačka, Indija, Pakistan, Kanada, Amerika, Norveška i Malezija. Uz pomoć uzvišenog Allaha svi računi koji pripadaju Daftar Aval su i dalje otvoreni, koji su u totalu 5.927 računa. Prema izvještenjima distrikta iz Pakistana, finansijsko žrtvovanje od 3 velika distrikta su sljedeći: Lahore, Rabwa i Karachi. Hazur kaže, iako Rabwa nije distrikt, već grad, kako god ubraja se u distrikt. Totalne cifre iz distrikta u Pakistanu su Sialkot, Sargodha, Gujarat, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Narowal, Mirpur, Khas, Tob, Tek Singh, Mirpur, Azad Kashmir. Najbolji džemat prema cjelokupnom iznosu je Islamabad, Marat, Derech, Lahore, Marat, Lahore, Amrasht, Azizabad, Karachi, Peshawar, Amarat, Gulshan, Iqbal, Karachi, Amarat, Karim Nagar, Faisalabad, Navabash, Bahawalpur, Okara. Prvi džemat u Njemačkoj su Neuss, Rodermark, Pinberg, Mahdi Abad, Kehl, Floresheim, Koblenz, Wengert, Cologne, Kolmberg. Prema regionu u Njemačkoj slijedi ovako: Hamburg, Frankfurt, Murfland, Großgrau, Densbeck, Weisband, Mannheim, Redstadt, Offenbach, Darmstadt. 5 prvih regiona u Velikoj Britaniji su London B, London A, Midlands, North East, South. Prvi
od velikih džemata u Velikoj Britaniji su Masjid Fazl, Workest Park, Brigham South, New Malden, Brentford North, Islamabad, Brigham West, Glasgow, Gillingham, Scunthorpe, and od malih džemata u Velikoj Britaniji su Spen Valley, Swansea, North Wales, Southfields, Edinburgh. Prvi 5 regiona su South West Midlands, Islamabad, North East i Scotland. U Americi džemati su Oshkosh, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, York, Central Virginia, Georgia, Atlanta, Los Angeles East, Central Virginia i Florida. U Kanadi Brantford, Vaughan, Selomira, Calgary, Vancouver, Western i Mississauga. 5 najboljih džemata u Kanadi su Edmond West, Durham, Hamilton South, Bradford, Saskatoon North. U Indiji Kadian, Punjab, Hyderabad, Telangana, Patparium, Kerala, Chennai, Tamil Nadu, Calcut, Kerala, Bangalore, Karnataka, Calcutta, Bengal, Pengari, Kerala, Noor Town, Kerala. Provincije u Indiji slijede Kerala, Karnatik, Tamil Nadu, Telangan, Jammu, Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. U Australiji je centar Hill, Melbourne, Berwick, Canberra, Perth, Melbourne, Long Branch, Marsden Park, Adelaide, South Brisbane, Logan and Brisbane. Sljedeći po osobi prvo mjesto je Tasmanija, Canberra, Castle Hill, Darwin, Marsden Park, Melbourne, Greenwich, Sydney City, Perth, Campbelltown Town, Parramatta. Da uzvišeni Allah Azur kaže blagoslovi obilno sve one koji su učestvovali u finansijskom žrtvovanju i u njihovoj imovini. Također ljudi inače očekuju da ja govorim o mom putovanju. Inšallah, ja ću da o tome govorim sljedeće sedmice. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.